Akordolium, agenda i prostrana misao o nezavršenim putovanjima. Razglednice, pisma, karte, ulaznice. Nije li Bratislava naprosto čudesna? Ako bi mi dotaknuo prste, znao bi kolika je jačina mog drhtaja nad mišlju o svim mislima koje ti imam za reći. Jer mogla bih ti svake večeri bilježiti sve što mi se dogodilo u jednom danu, u jednoj noći i u snu. Kada sklopim oči, zapljusnu me stotine sitno raspršenih sličica, odbjegli komadići minuta i sve što vidim je svemir boja, osjećaja, pokreta. Oduvijek sam bila pustinja nalik tebi. Zvijezde, galaksije i Lane Blue, izbruženi udovi su kruga, ruke, tragovi, prašine. Srce mi titra iznad otkopčanog prsnog koša, lahte načetih misli, koprene kadulje, fragilnost tijela, tišina uma, jedna mala darovana Indija. Sati ne ovise o meni, niti moj dolazak nije namijenjen onima koji me čekaju, jer ne čekam, ne sjećam se, ne dolazi. Čini se da su mi oproštaj jedina jebena stvar u kojoj